Samo tri dana nakon što je iz pritvora stigao u Republiku Srpsku, preminuo je bivši šef kriznog štaba Srpske autonomne oblasti Krajina, Radoslav Brđanin. Brđanin je u Banja Luku nakon 23 godine provedene u zatvoru stigao životno ugrožen sa parametrima koji su upućivali na sepsu. Sa žaljenjem moram da konstatujem da je preminuo gospodin Radoslav Brđanin. U ime konzilijuma koji sam formirao prilikom njegovog dolaska, moram da kažem da je on u našu ustanovu primljen u veoma zapuštenom stanju i u vrijeme kada više nisu postojale mogućnosti za njegovo liječenje, a ni izličenje. Iz Srpske poručuju da je sasvim očigledno da je Haški tribunal Brđaninu uskratio mogućnost adekvatnog liječenja. Valjda onaj koji je teško obolio treba da ima adekvatan medicinski tretman bilo gdje da se on nalazi, ali očito da je Haški tribunal je uskratio takvu mogućnost liječenja, kao što smo to čuli od naših doktora, naših ljudi koji su ljudi od struke, dakle iz medicine, da je on došao u krajnje zapuštenom stanju ovdje sa prognozama koje su upućivale da će biti ovakav tragičan kraj. Ono što jeste činjenica da je on zapušten kada je u pitanju njegovo liječenje i to je konstatovala i porodica, a naravno i sam tim ljekara, a za to snosi najveću odgovornost Ađius, predsjednik Haškog tribunala, koji definitivno nije htio gospodinu Brđaninu da odobri privremeno puštanje na slobodi onog trenutka kada je on ispunio sve uslove, kada je imao pozitivno mišljenje zatvorske ustanove i definitivno je čovjek doveden u veoma, veoma teško zdravstveno stanje. Republika Srpska izgubila je iskrenog patriotu i rodoljuba, čovjeka koji je podnio ogromnu ličnu žrtvu u jednom od najturbulentnijih perioda novije srpske istorije, rekao je predsjednik vlade Srpske Radovan Višković. Telegram saučešća uputio je i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Duboko me je potresla vijest o smrti Radoslava Brđanina, velikog patriote koji je veliki dio svog života žrtvovao za slobodu i opstanak srpskog naroda na ovim prostorima. Brđanin je, podsjećamo, osuđen na 30 godina u Haškom tribunalu. Nakon presude kaznu je služio u Danskoj, odakle je prebačen u pritvor Haškog mehanizma 14. septembra prošle godine. Nakon rata Brđanin je bio predsjednik Narodne stranke Republike Srpske. Sve do njegovog hapšenja u julu 1999. godine i odvođenja u Hag pod optužbom da je odgovoran za zločine u Krajini.